Mehmet Kurtće-Hajić je prvi bošnjački novinar i začetnik štampane reči i novinarstva na bosanskom jeziku. Rođen je u Bijelom Polju 1844. godine u uglednoj porodici Mehmed Emina Kurtće-Hajića, koji je kao kadija službovao u nekoliko bosanskih gradova. Kao veoma obdaren i učen čovek, veoma rano je stupio u državnu službu, najpre kao pisar u sedištu Pljevaljskog kadiluka, zatim pri sudu Novopazarskog Sandžaka, da bi, zahvaljujući svom predanom radu i talentu, bio premešten u Sarajevo u vilajetsku službu. U vreme vladavine Topal Osman Paše, poznatog bosanskog valije reformatora u Sarajevu, se 1866. godine osniva prva štamparija, a sa njom 7. aprila iste godine i Bosanski vjesnik, sedmična revija na bosanskom jeziku. Ubrzo nakon ovih novina pojavljuje se i list Bosna, zvanični organ bosanskog vilajeta na turskom i bosanskom jeziku. Urednik lista Bosna Kurtće-Hajić postaje početkom 1868. godine i na tom mestu ostaje do kraja svog kratkog, ali plodonosnog života. Kako uviđa da list Bosna ne zadovoljava sve potrebe savremenog života, Kurtće-Hajić traži i od Osman Paše dobija podršku za pokretanje novog lista pod nazivom Sarajevski cvjetnik. List koji je izlazio sedmično, na 4 strane, dvojezično, s uporednim tekstom, arabicom na turskom i ćirilicom na bosanskom jeziku. Štampan je na žutom papiru u tiražu od 2000 primeraka. Za 3,5 godine izlaženja do jula 1872. godine objavljeno je ukupno 170 brojeva. Prerana smrt Mehmeda Kurtće-Hajića je zaustavila dalje izlaženje lista Sarajevski cvjetnik. Obolivši od tuberkuloze po savetu lekara u julu 1872. odlazi na lečenje u Beč. S obzirom da je bolest bila u već poodmakloj fazi, Kurtće-Hajić umire na klinici u Beču u septembru 1872. godine u 28. godini života. Sahranjen je na centralnom groblju u Beču.